Prihodi od indirektnih poreza u 10 mjeseci 2016. godine iznosili su 5 milijardi 459 miliona konvertibilnih maraka i veći su za 180 miliona konvertibilnih maraka ili 3,41% u odnosu na isti period 2015. godine, kada su iznosili 5 milijardi 279 miliona konvertibilnih maraka. Samo u oktobru 2016. godine prikupljeno je 595 miliona konvertibilnih maraka indirektnih poreza, što je za 33 miliona konvertibilnih maraka više u odnosu na oktobar 2015. godine. Dakle, po svim vrstama indirektnih poreza, to su PDV, carina, akcize i putarina, uprava u ovoj 2016. godini bilježi rast prihoda i praktično 180 miliona više prihoda je prikupljeno u ovoj 2016. u odnosu na prošlu 2015. godinu. Nakon izvršenih povrata PDV-a poreskim obveznicima koji su 9 mjeseci 2016. godine iznosili 893 miliona konvertibilnih maraka, neto prikupljeni prihodi koji su otišli u raspodjelu korisnicima u periodu 1.1.-31.10.2016. godine, a to su država, entiteti i distrikt Brčko, iznosili su 4 milijarde i 566 miliona konvertibilnih maraka i veći su za 180 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na prihode koji su sa jedinstvenog računa korisnici dobili u istom periodu 2015. godine. Za finansiranje državnih institucija u periodu 1.1.-31.10.2016. raspoređen je iznos od 623 miliona konvertibilnih maraka. Ostatak sredstava završio je u entitetskim kasama i to Federaciji Bosne i Hercegovine ukupno 2 milijarde i 480 miliona konvertibilnih maraka, Republici Srpskoj 1 285 miliona, te distriktu Brčko 137 miliona konvertibilnih maraka. To je praktično identično kao unazad nekoliko godina iz razloga što su državne institucije sa jedinstvenog računa u toku jedne kalendarske godine finansiraju sa 750 miliona maraka i to se praktično podijeli na 12 mjeseci. Pored raspoređenih prihoda po osnovu porezne putarine za izgradnju autoputeva u periodu 1.1.-31.10.2016. godine, Federacija je dobila dodatnih 62,4 miliona konvertibilnih maraka, Republika Srpska 41,2 miliona konvertibilnih maraka i distrikt Brčko 2,1 milion konvertibilnih maraka. Razlika predstavlja rezervu na posebnom računu za putarinu u iznosu od 0,10 konvertibilnih maraka.